U cilju poboljšanja kvaliteta rada protivgradnih strelaca opštine Gornji Milanovac najavljuje da će i ove godine aktivno učestvovati u jačanju kapaciteta svih protivgradnih stanica kako bi rad bio što efikasniji, a s tim u vezi nedavno je održan i seminar za protivgradne strelce. Sve je za sada spremno da se od 15. aprila krene u sezonu odbrane od grada. Naravno, predstoji nam još jedan deo, što se to ovog dela posla tiče. Predstoji nam formiranje protivnih stanica, provera lansirne opreme, dopremanje raketa. Danas smo saznali da će opština Gornji Milanovac kao i prethodne godine učestvovati u nabavci dodatne količine raketa, da će stimulisati rad strelaca, radimo na tome da se poboljša kvalitet objekata koji služe za zaštitu strelaca i skladištenje raketa. Opština će i ove godine izdvojiti 1.800.000 dinara za nadoknade za angažovanje strelaca, a na području Rudničko-Trakovskog kraja ima 19 lansirnih stanica na kojima je angažovano 38 protivgradnih strelaca. Imamo još nekoliko nepopunjenih stanica. Leušić ćemo srediti, Pranjani, na Rudniku imamo problem, stanica je blizu kamenoloma. Nadam se da ćemo ove godine uz pomoć opštine osposobiti lokaciju u Polomu koja je jako bitna, jer je taj deo lošije branje nego ostatak. I radit će nekih, ja mislim, 19 od 25 planiranih stanica, što je sasvim dovoljno, bit će to u nivou prošle godine, a ja se nadam i bolje. Ukoliko cene ostanu na prošlogodišnjem nivou, opredeljenih 2 miliona dinara bit će dovoljno za nabavku 56 protivgradnih raketa, s tim što je nalogodavac budžeta, predsednik opštine Dejan Kovačević, najavio i mogućnost da rebalansom budžeta sredstva za ovu namenu budu uvećana.